Centar za socijalni rad grada Subotice obeležio je 60 godina rada i postojanja, a bila je to prilika i da se podsjeti na značaj ove ustanove socijalne zaštite koja na godišnjem nivou radi sa više od 13.000 korisnika. Kako iz rukovodstva centra ističu, tamo radi veliki broj stručnjaka koji pokušava da pronađe rešenje za sve probleme sugrađana, a također imaju dobru saradnju sa ostalim ustanovama socijalne zaštite. Za proteklih 6 decenija Centar za socijalni rad bio i uspešan u svom radu, ocenjala je direktorka ustanove Brigita Janošić-Barati. Tamo je zaposlena ukupno 51 osoba, od tog broja 41 su stručni radnici. Ona je ocenjala i da je saradnja sa drugim javnim institucijama na zavidnom nivou i da se nadaju da će tako biti i u budućnosti. Rade pedagozi, psiholozi, socijalni radnici, specijalni pedagozi, pravnici, imamo jednog andragoga i oni tokom godine rade sa više od 13.000 korisnika i pokušavaju na adekvatan način da zadovolje njihove socijalne potrebe. Pa centar socijalni rad je vrlo značajan, inače je to jedan vrlo težak posao koji naši zaposleni svaki dan obavljaju i pokušavaju da nađu neko rešenje za sve probleme naših sugrađana. Postojanje institucije kao što je Centar za socijalni rad od velike je važnosti za poštovanje ljudskih prava, istakla je pokrajinska zaštitnica građana Dragana Ćorić. Centri za socijalni rad su veoma značajni partneri naše institucije, budući da se oni nalaze na prvoj liniji odbrane i zaštite upravo ljudskih prava onih najranjivijih kategorija, dece, žena koje su žrtve nasilja u porodici i svih drugih socijalno ugroženih kategorija. Obeležavanju značajnog jubileja prisustovali su i predstavnici dva ministarstva, Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja i Ministarstva za brigu o porodici i demografiji. Gledajući unazad na proteklih 60 godina, s ponosom možemo da kažemo da je Centar za socijalni rad postao simbol solidarnosti i zajedništva. Njihov rad osigurava da ni jedan pojedinac ne ostane bez podrške i pažnje u vremenima kada im je to najpotrebnije. Verujem da ste mnogim porodicima bili oslonac i podrška kada im je to bio jedini put. Želim da i dalje budete sigurno utočište za one kojima ste potrebni i da odgovorno i savjesno radite svoj posao. Sistem socijalne zaštite i svih radnika zaposlenih u njemu veoma je veliki, zaključuje gradonačelnik Stevan Bakić i podsjetio da je lokalna samouprava uvek bila partner Centru za socijalni rad. Jer je zajednička težnja svih nas da unapredimo međusobnu saradnju kako bismo poboljšali položaj onih kojima je pomoć i podrška danas najpotrebnija. Grad Subotica će i u narednom periodu oblast socijalne zaštite stavljati u svoje prioritete. Budžetom za 2023. godinu predvideo je višestruko veća izdvajanja za socijalnu zaštitu, odnosno za dnevne usluge u zajednici. U sklopu Centra za socijalni rad funkcioniše i Centar za savjetovanje i podršku porodici, kao i Centar za savjetovanje i prevenciju problema u ponašanju dece i mladih.